Dobroveče, poštovani gledalci. Pratite dnevnik radio televizije Gračanica. Pogledajmo najpre vesti dana. Puna saradnja sa specijalnim sudom ključna za Kosovo, poručuje Evropska unija. Avion sa Tačijem, Veseljijem i Ređepijem polete u Hag. U Srbiji je 2181 osoba novo zaražena koronavirusom, a 11 je preminulih. Na Kosovu i Metohiji je 661 novo oboleli, a 6 preminulo od koronavirusa. Raste broj zaraženih i u srpskim sredinama, 52 je novo obolelih, u Gračanici još 5 osoba je zaraženo. Krizni štab će razmotriti drugačiju organizaciju nastave, poručuje ministar prosvete Branko Ružić. U galeriji Doma kulture u Gračanici sutra će biti otvorena izložba radova mladih vajera sa Kosova i Metohije. Sutra će biti oblačno vreme ujutru i prepodne još ponegde sa slabom kišom. Vojni avion sa Hašimom Tačijem, Kadrijem Veseljijem i Ređepom Seljimijem krenuo je danas za Hag. Trojica bivših lidera takozvane Slobodilačke vojske Kosova zajedno su otputovala u Holandiju, prenosi Gazeta Ekspres. Tačiji, Veselji i Seljimi su saopštili da su optužnice specijalnog tužilaštva u Hagu protiv njih potvrđene i da žele da se dobrovoljno predaju. Evropska unija je primila k znanju informaciju o potvrdi optužnice protiv kosovskog predsjednika Hašima Tačija i njegovoj ostavci i nastavlja da posmatra dalji razvoj situacije na Kosovu, kaže portparol Evropske unije Peter Stano. Stano je na redovnoj konferenciji za medije koju organizuje Evropska komisija naglasio da su vesti o potvrdi optužnice Hašimu Tačiju i njegovoj ostavci tek stigle, a da Evropska unija po pravilu ne komentariše udarne vesti. Evropska unija pozdravila je činjenicu da je kosovski predsjednik Hašim Tači pristao da sarađuje sa specijalnim sudom za Kosovo i naglasila da je puna saradnja sa tim sudom presudna za napredak Kosova na putu evrointegracija. U saopštenju Evropske službe za spoljne poslove navodi se da Evropska unija snažno podržava rad specijalnog suda za Kosovo i naglašava da je puna saradnja sa institucijama suda u suštinskog značaja kao demonstracija posvećenosti Kosova vladavini zakona. Alijansa za budućnost Kosova zatražila je vanredni sastanak kosovske vlade o situaciji stvorenoj nakon podizanja optužnice od strane specijalizovanih veća, prenosi Koha. Iz ove političke partije, čiji je lider Ramuš Haradinaj, poručili su nakon hitnog sastanka rukovodstva stranke da bi vlada trebalo da odmah zaustavi sve aktivnosti u vezi sa procesom dijaloga sa Srbijom. Akreditovani branilac i zastupnik žrtava pred posebnim većima suda u Hagu, advokat Dejan Vasić, rekao je za Kosovo online da je nezahvalno komentarisati haške optužnice protiv Hašima Tačija i Kadrije Veselija bez prethodnog uvida u njihov sadržaj. Neoprezna su i za postupak štetna ocjenjivanja optužnice koju još niko nije pročitao, a kamoli proučio. U tom smislu ne opravdavam ocene mojih kolega o političkom kontekstu optuženja o kome još uvek ne postoji. I dovoljna informacija, rekao je Vasić. Predsjednik Skupštine Srbije Ivica Dačić i američki ambasador Anthony Godfrey saglasni su da ishod izbora u SAD-u, kogod bude pobedio, neće promeniti dobre bilateralne odnose koji su u prethodnom periodu imali snažan pozitivan trend, saopšteno je iz Narodne skupštine. Godfrey je danas Dačiću u parlamentu poželeo uspeh u obavljanju odgovorne funkcije i izrazio uverenje da će kao predsjednik parlamenta doprineti podizanju nivoa i profesionalnosti Narodne skupštine. Dačić je upoznao sagovornika sa prioritetom rada Narodne skupštine u predstojećem periodu, ističući snažnu rešenost da tokom mandata radi na osnaživanju uloge Narodne skupštine i unapređenju njenog rada. U poslednja 24 sata od posljedica koronavirusa u Srbiji je preminulo 11 osoba, dok je COVID-19 potvrđen kod još 2181 osobe, objavljeno je danas na sajtu Ministarstva zdravlja. Testirano je 12.480 osoba, ukupno 1.388.716 koje su ispunjavale kriterijume definicije slučaja. Broj novozaraženih koronavirusom na Kosovu nastavlja da raste, pa je u posljednja 24 sata od 1617 testiranih kod 661 osobe registrovan COVID-19, a zabeleženo je 6 smrtnih slučajeva. Prema podacima Nacionalnog instituta za javno zdravlje u Prištini, u pomenutom vremenskom periodu izlečeno je 99 pacijenata, dok je ukupan broj izlečenih do danas 15.921.
U srpskim sredinama na Kosovu i Metohiji u posljednja 24 časa registrovana su 52 nova slučaja zaraze koronavirusom, saopštio je Zavod za javno zdravlje u Kosovskoj Mitrovici. U ovom gradu zabeleženo je 24 slučaja zaraze i 4 slučaja izlečenja. U Zvečanu je registrovano troje novoinficiranih, a u Leposaviću šestoro. U Zubinom Potoku je zabeleženo 5 slučajeva infekcije, a u kliničko-bolničkom centru Kosovska Mitrovica na lečenju se nalazi 28 pacijenata. U izolaciji je 180 pacijenata. Trenutno nema novih smrtnih slučajeva. Na teritoriji opštine Gračanica kod još 5 osoba potvrđena je infekcija COVID-19, dok je na infektivnoj klinici u Lapljem selu hospitalizovano 11 pacijenata. Krizni štab opštine Gračanica poziva na oprez i strogo poštovanje propisanih mera. Iz kriznog štaba opštine Gračanica obaveštavaju javnost da sa 5 novih slučaja pozitivan, odnosno ukupan broj pozitivnih na koronavirus na teritoriji opštine Gračanica iznosi 100. Na odeljenju infektivne klinike Kliničkog centra Priština u Lapljem selu povećava se i broj hospitalizovanih pacijenata, pa je sada ukupno 11 pacijenata zdravstveno zbrinuto u toj zdravstvenoj instituciji. Iz kriznog štaba opštine Gračanica pozivaju meštane opštine Gračanica na pojačan stepen odgovornosti i disciplinovanog ponašanja u narednim danima, što se pre svega odnosi na nošenje zaštitnih maski, održavanje distance i pravovremeno javljanje u najbližu COVID ambulantu sa pojavom prvih simptoma. Član kriznog štaba epidemiolog dr. Predrag Kon je putem svog Facebook naloga apelovao na građane da se tokom vikenda pridržavaju mera za suzbijanje koronavirusa i da ne učestvuju na velikim skupovima. Kon je upozorio da počinju da se registruju oboleli koji su se zarazili od petka i subote veče prošlog vikenda. Istakao je da nema šale sa COVID-om i pozvao građane da ostanu kod kuće, a kada izlaze da nose masku posebno u zatvorenom prostoru. Zbog trenutne epidemiološke situacije, krizni štab će razmotriti uvođenje drugačije organizacije nastave u osnovnim i srednjim školama u najboljem interesu učenika i zaposlenih, kaže ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Branko Ružić. On je naglasio da je prvi i najvažniji zadatak bezbednosti i zaštita zdravlja učenika, studenata i zaposlenih u obrazovno-vaspitnim ustanovama. Ocenio je da su prosvetni radnici pokazali visok nivo profesionalizma i odgovornosti tokom epidemije, navodi se u saopštenju resornog ministarstva. Patrijarh Irinej primljen je u sredu uveče u vojnu COVID bolnicu Karaburma u Beogradu. Dobrog je opšteg stanja, bez tegoba i povišene temperature, saopštili su Srpska pravoslavna crkva i Ministarstvo odbrane. Na bolničko lečenje je primljen radi lekarskog nadzora i kontrole, a o njegovom zdravstvenom stanju brinuće tim lekara različitih specijalnosti, navodi se u zajedničkom saopštenju. Patrijarh je primljen u bolnicu nakon što je utvrđeno da je pozitivan na koronavirus tokom redovnog testiranja, dodaje se u saopštenju. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je telefonom sa patrijarhom srpskim Irinejom i poželeo mu oporavak i dobro zdravlje. Kada su u pitanju simptomi koronavirusa, gripa i prehlade kod dece, pedijatar Sonja Rakočević istakla je u jutarnjem programu radiotelevizije Gračanica da postoji razlika između prehlade i gripa kada je COVID-19 u pitanju. Novi je virus koji tek upoznajemo, pratimo i simptomi koronavirusa su blaži kod dece, ističe ona. Postoji razlika između prehlade i gripa, a postoji razlika i između, sada COVID-19 je novija bolest i koju i mi upoznajemo i koju samo kroz iskustvo, kroz kliniku ovih godinu dana, kroz studije koje se rade u Kini, u Americi, u Engleskoj, odnosno širom sveta, pratimo i na osnovu toga znamo da su simptomi kod koronavirusa upravo kod COVID infekcije upravo najblaži, nekad se i ne primećuju. Mi ne beležimo odsustvo, recimo, mirisa i ukusa kod gripa i kod prehlade. Da, ali ne u toj meri, da uopšte deca ne osjećaju. A često imamo decu, naročito u adolescenciji, koja su preležala koronavirus, a koja su imala samo odsustvo ukusa i mirisa, bez temperature. Ukoliko se temperatura javi, ona uglavnom ide do 38 stepeni i mi najčešće kod dece, odnosno pozitivnu decu, otkrijemo otkrivanjem kontakata. Dakle, kada odrasli se razbole i kada imaju simptome, onda tražimo kontakte i ukoliko se dete, kada se
testira, vidi se da je pozitivno. Može, uglavnom imamo iskustvo u prvom naletu, u prvom talasu nismo imali ni jedno dete, tada smo svi dobro, tako mi kažemo, prošli, a drugi talas infekcije kada je bio, mi smo imali negde oko 20, nešto preko 20 dece koja su bila u kontaktu, koja su imala simptome COVID infekcije, ali nisu sva bila pozitivna kada smo ih testirali. Tako da uz protokolarnu terapiju, uglavnom ambulantno i praćenjem kroz ambulantu, mi smo apsolutno imali pozitivan odgovor na terapiju kod dece. Studenti i profesori Prištinskog univerziteta sa sedištem u Kosovskoj Mitrovici navikavaju se na nastavu koja je prilagođena preporuci kriznog štaba u cilju zaštite od COVID-19. Zbog epidemiološke situacije, obrazovni sistem prilagođen je novim metodama učenja. Online nastava postala je realnost svih obrazovnih institucija. Studenti i profesori Medicinskog fakulteta u Kosovskoj Mitrovici se polako privikavaju na nove metode studiranja. Odlučili smo da predavanja držimo putem online, odnosno Moodle platforme koju mi već odavno imamo i koju smo koristili za potrebe katedre za statistiku i biohemiju, a u vremenu korone, odnosno u prethodnom semestru, mi smo je osposobili i ona je postala dostupna svim studentima. Prava nastava na Medicinskom fakultetu je u stvari nastava uz pacijenta i bolesničku postelju. Međutim, preporuke ipak nisu dozvoljavale da naši studenti odlaze u bolnice i tamo obavljaju praktičnu nastavu. Vežbe se održavaju u učionicama u dekanatu i na institutu. I u malim grupama, otprilike po 8 studenata je u jednoj grupi. Uz obostran trud i razumevanje studenata i profesora, nastava se neometano odvija. Profesorima je trebala jedna kratka edukacija da nauče kako se postavljaju prezentacije, kako se postavljaju testovi, naravno i studentima, tako da uz jednu dobru komunikaciju prodekana za nastavu, zatim šefa studentske službe, uz rad katedre za statistiku, mi smo uspjeli još u prošlom semestru da napravimo dobru komunikaciju sa našim studentima i profesorima. Na Medicinskom fakultetu slede sve preporučene mere epidemiologa i kriznog štaba, kako bi se rizik od zaraze COVID-19 sveo na minimum. U galeriji Doma kulture Gračanica sutra u 19 časova biće otvorena izložba radova mladih vajara sa Kosova i Metohije. Izložba pod nazivom Bezimeni je prvo predstavljena u malom likovnom salonu u organizaciji sa Kulturnim centrom Novog Sada prošlog meseca, a sada će i publika u Gračanici imati priliku da vidi radove mladih vajara koji žive i stvaraju na Kosovu i Metohiji. Zbog pandemije virusa COVID-19 otvaranje izložbe će proteći uz poštovanje pravila i uputstava koje su propisana sa smanjenim brojem posetilaca. Izložba se može pogledati svakog radnog dana od 6. do 20. novembra u periodu od 9 do 15 časova. Otvaranje izložbe može se pratiti i uživo od 19 časova na Facebook stranici Doma kulture Gračanica. Poljoprivreda je označena kao glavna razvojna poluga opštine Gračanica. Šta je u ovoj godini urađeno u ovoj oblasti i koji su prioriteti u narednom periodu, više u narednom prilogu. Strategijom razvoja poljoprivreda je označena kao najvažnija razvojna poluga opštine Gračanica. Kakva je ova godina bila za poljoprivredu na ovom području i koji su planovi za naredni period, razgovarali smo sa Dragišom Stojanovićem, direktorom odaljenja za poljoprivredu u opštini Gračanica. Imali smo negde oko 4000 hektara pod pšenicom, gde je rod bio veoma dobar, gde je prosek bio oko 5000 kilograma po hektaru. Što isto mogu tako reći i za kukuruz, da je veoma rodna godina bila. Takođe mogu da se nadovežem, pošto se tiče poljoprivredne proizvodnje, iako naši građani uglavnom rade, seju ratarske proizvode, pšenica, kukuruz, imamo i u usponu voćarsku proizvodnju. Imamo preko 30 hektara pod voćem,
Takođe, moram da napomenem i da imamo u zadnjih godina i veoma je u razvoju pčelarstvo, gde je pre nekih 3 godina bilo registrovano oko 1000 košnica, a trenutno imamo preko 3000 registrovanih košnica pčela. I dok ratari i proizvođači voća ove godine mogu da budu i tekako zadovoljni, to se ni u kom slučaju ne može reći za one koji se bave stočarskom proizvodnjom. Stočarstvo, nažalost, mogu da kažem da je, što se tiče krupnih grla, u opadanju. Imamo sve manje i manje gazdinstava koje čuvaju stoku, to jest krave, s tim što je svinjski fond u porastu i imamo sve više malih farmera sa većim brojem grla svinja. Ono što nikako nije išlo na ruku poljoprivrednicima u srpskim sredinama u centralnom Kosmetu je to što se kasnilo sa isplatom subvencija. Uspeli smo da samom organizacijom opštine i opštinskog rukovodstva završimo posao gde naši poljoprivrednici već dobijaju prva sredstva od subvencija. To jest prve uplate su već bile, a naredne očekujemo za nekih 15-ak dana. Recimo i to da poljoprivrednici u opštini Gračanica mnogo toga očekuju i od nedavno formirane zadruge čije je sedište u Donjoj Gušterici. Sutra će biti oblačno vreme, ujutru i prepodne još ponegde sa slabom kišom, posle podne i uveče biće suvo uz postepeno razvedravanje najpre u zapadnim i centralnim, a zatim i u ostalim krajevima. Vetar slab severni, najniža temperatura od 4 do 8, a najviša dnevna kretaće se od 12 do 15 stepeni. Pratili ste Dnevnik Radio Televizije Gračanica. Hvala na pažnji.